Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 7. mart 2022. godine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić na svečanom otvaranju fabrike turske kompanije Renli u Leskovcu primetio je da u vremenu u kome može da se kaže da vlada beznađe i histerija, Srbija uspeva da dovede investitore i da se bori da sačuva normalnost, stabilnost i mir u potpunosti. On je najavio da će ova kompanija već u julu početi proizvodnju sa 340 zaposlenih za početak. 12. je dan rata u Ukrajini. Iz Rusije su saopštili da će otvoriti 6 humanitarnih koridora, ali Kijev poručuje da oni nisu prihvatljivi jer mahom vode u Rusiju i Belorusiju. Savjetnik ukrajinskog predsjednika Aleksej Arestović izjavio je danas da su ukrajinske snage preuzele kontrolu nad gradom Čuguyev koji se nalazi na severoistoku Ukrajine. Francuski predsjednik Emmanuel Macron izjavio je da se situacija u Ukrajini pogoršava svakim danom i da će Francuska nastaviti da vrši pritisak na Rusiju kroz sankcije. Potpredsjednica vlade i ministarka rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je da su za domaće tržište obezbeđene dovoljne količine nafte, naftnih derivata i gasa, da snabdevanje nije ugroženo i da nema nikakvih ograničenja u kupovini naftnih derivata. Prema rečima ministarke Mihajlović, u rezervama imamo od dizela i benzina za 60 dana, mazuta za 122 dana, a u podzemnom skladištu gasa u Banatskom dvoru 100 miliona kubnih metara gasa, što je dovoljno za narednih 10 dana. Guvernarka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković poručila je danas na otvaranju Kopaonik Biznis foruma da niko nema pravo da širi paniku i lažne vesti zbog sticanja političkih poena. Niko nema pravo da političke poene prikuplja širenjem lažnih vesti, a pogotovo ne na uštrb stabilnosti kojoj nije doprineo, poručila je guvernarka. Ona je izjavila da je država pripremila sveobuhvatni program za zaštitu stanovništva i privrede. Govoreći o inflaciji, navela je da prosečna inflacija tokom 2 godine pandemije iznosi 2,8%, a prosečna bazna inflacija 1,9%. U susret predstojećem 8. martu, Međunarodnom danu žena, ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić razgovarala je sa predstavnicama udruženja žena iz opštine Stara Pazova i predsjednikom opštine Đorđem Radinovićem, saopšteno je iz tog ministarstva. Razgovoru sa predstavnicama udruženja žena juče je prisustvovala i pomoćnica ministra u sektoru za zaštitu osoba sa invaliditetom Biljana Barošević. Ministarka Kisić je istakla da joj je drago što je u društvu žena koje svojim radom, zalaganjem, posvećenošću, poslu i porodici pokreću svoje okruženje i što pokazuju da kada se žene udruže mogu sve i da za njih nema granica. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je čestitao ženama 8. mart i poželeo im da nastave svoj rad i aktivnosti i saradnju sa lokalnom samoupravom. Sledi kratak osvrt na situaciju sa pandemijom koronavirusa. Kliničko-bolnički centar dr. Dragiša Mišović danas je počeo da radi u punom kapacitetu za ne-COVID pacijente, a uskoro će iz COVID sistema izaći i kliničko-bolnički centar Bežanijska kosa. Izjavio je danas ministar zdravlja Zlatibor Lončar. Kako je rekao, bolja su vremena i za pacijente i za zaposlene u bolnicama koje su bile u COVID sistemu. Lončar je za Tanjug rekao da je epidemijska situacija u zemlji poboljenija, te da je vreme da se zdravstveni sistem posveti pacijentima koji nisu oboleli od virusa korona. Već tradicionalno 14. sezonu zaredom vredni poljoprivrednici ravnaju atarske puteve u Staroj Pazovi. Armija od 6 ekipa i oko 70 traktora u organizaciji Udruženja poljoprivrednika Stara Pazova od ranog prepodneva u subotu bacila se na posao, te su tako za oko 4 sata poravnali neverovatnih 500 km. Traktoristi su ravnali u 4 smera gde se prostire Staropazovački atar prema Novoj Pazovi, Banovcima, Golubincima
otocima i Vojki. Nakon jesenjih radova ostala su ulegnuća, a sada po ravnim putevima poljoprivrednici traktorima, ali i automobilima brže i lakše stižu do odredišta, a sa ovom praksom, kažu, nastavit će se i u narednim godinama. U subotu je u Staroj Pazovi održan humanitarni koncert pod nazivom Svi za Stefana. Organizator je bio orkestar Tamburica Pazova. Uz ovaj orkestar, ženska pevačka grupa i brojni solisti su jedno i počasovnim koncertom oduševili publiku u pozorišnoj sali. Za lečenje Stefana Subotića, koji je pobedio leukemiju i čija je koštana srž posle terapije konačno počela da se budi, prikupljeno je još nešto više od 86.000 dinara. Za pravoslavne vernike danas je čisti ponedeljak, prvi dan velikog posta koji najavljuje najveći hrišćanski praznik Vaskrs, koji će se ove godine proslavljati 24. aprila. Sedmonedeljni časni post temelj je hrišćanskog puta, prvi na putu spasenja, ali i prilika za uzdizanje duha nad telom, pobedu duhovne strane nad čulima. A na kontramesečne zimske pauze prethodnog vikenda nastavljene su fudbalske lige. U 16. kolu Sremske lige Vojvodina Jedinstvo je u Bačkoj Palanci poraženo od ekipe Stari Grad sa 1-0, OFK Vršac je na svom terenu savladao Omladinac sa 1-0, dok je Feniks 1995 u Staroj Pazovi odigrao nerešeno 0-0 sa fudbalerima 1. maj iz Rume. Radnički je u Novoj Pazovi u derbiju 16. kola Vojvođanske lige Jug odigrao nerešeno 0-0 sa ekipom Dunava iz Starih Banovaca, dok je utakmica u Beočinu između ekipa Cementa i Podunavca iz Belegiša završena nerešeno 0-0. U 16. kolu Sremske lige Sremac iz Vojke poražen je kod kuće od ekipe Železničara iz Inđije sa 1-0, dok je Jadran u Golubincima slavio protiv ekipe Radničkog iz Iriga sa 2-0. U Staroj Pazovi i okolini sutra promenljivo oblačno, najniža temperatura -3, a najviša dnevna do 6 stepeni. Toliko u vestima, hvala na pažnji, prijatan ostatak večeri.